Elektrotehnički fakultet u Istočnom Sarajevu jedan je od dva fakulteta koji baštine tradiciju prijeratnog elektrotehničkog fakulteta u Sarajevu, osnovanog davne 1961. godine. Sada je naš fakultet dio integrisanog univerziteta u Istočnom Sarajevu. Početkom ratnih dešavanja na prostoru Bosne i Hercegovine 1993. godine, fakultet je nastavio rad u okviru Univerziteta u Sarajevu Republike Srpske, kasnije Univerziteta u Srpskom Sarajevu, danas Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Nastava počinje školske 1994-95. godine. Uslovi rada bili su teški jer se zgrada fakulteta nalazila u zoni ratnih dejstava. Kadrovska baza je bila malobrojna pa se popunjavala nastavnicima iz Srbije. Tu prvenstveno treba istaći veliku pomoć nastavnika sa Elektronskog fakulteta iz Niša, zatim sa Elektrotehničkog fakulteta iz Beograda i Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada. Prednost našeg fakulteta u odnosu na druge u okviru našeg univerziteta je bilo u tome što je nastavio rad u vlastitoj zgradi. Od tada pa do danas upisano je 20 generacija studenata, od kojih je 388 diplomiralo. Uporedo s tim, 31 postdiplomat završio je postdiplomski magistarski studij, a promovisano je i 11 doktora nauka. Također, od akademske 2010-2011. godine do danas upisane su 4 generacije na drugom ciklusu studija, to jest master studijama, pri čemu je 6 polaznika završilo pomenuti studij. Ono što Elektrotehnički fakultet u Istočnom Sarajevu čini jedinstvenim nastavno-naučnim okruženjem jesu naslijeđeni izuzetni nastavni i laboratorijski resursi, uska povezanost sa firmama u regionu i visoko kvalitetan nastavni kadar. Stari laboratorijski resursi su kontinuirano obnavljani i modernizovani. Fakultet svoj rad obavlja u vlastitoj zgradi, tačnije jednom njenom dijelu i u okviru toga raspolaže sa 7 učionica, 2 amfiteatra i bogatim laboratorijskim kompleksom od 21 laboratorije, među kojima su laboratorije za fiziku, elektroniku, električna mjerenja, visoki napon, električne mašine i pogone, energetsku elektroniku, telekomunikacije, embedded sisteme, robotiku i mehatroniku, kao i 7 laboratorija za informatiku. Neki od ovih laboratorija su po svojim sadržajima i mogućnostima jedinstvene na prostoru jugoistočne Evrope. Od 2013. godine fakultet je bogatiji za modernu opremu dobijenu iz sredstava kredita vlade Republike Austrije u vrijednosti od oko 4 miliona konvertibilnih maraka. Oprema je poslužila za formiranje i modernizovanje 6 laboratorija. Laboratorije za programabilne logičke kontrolere, laboratorije za automatiku, laboratorije za mehatroniku, laboratorije za telekomunikacije, laboratorije za embedded sisteme i laboratorije za električne mašine. Od svog osnivanja fakultet ima modernu biblioteku sa bogatim knjižnim fondom od oko 20.000 naslova i brojnim časopisima što daje snažnu podršku osnovnoj djelatnosti fakulteta. U domenu nastavnog kadra, na fakultetu je stalno zaposleno 34 nastavnika i saradnika, od toga jedan redovni i 5 vanrednih profesora, 3 docenta, 19 viših asistenata, jedan lektor, 2 asistenta i 3 inženjera rukovodioca laboratorija fakulteta. Fakultet gaji trajnu i dosljednu politiku zadržavanja, školovanja i podrške u naučnom radu vlastitih kadrova, koja za posljedicu ima uključivanje najboljih među bivšim studentima fakulteta u nastavno-naučni proces. Trenutno 20 naših viših asistenata rade svoje doktorske disertacije po starom ili pohađaju doktorski studij po novom nastavnom procesu. Snažnu podršku naučno-nastavnom procesu daje više profesora sa našeg univerziteta, srodnih fakulteta iz Srbije i Elektrotehničkog fakulteta iz Banja Luke. Od akademske 2004-2005. godine nastava na Elektrotehničkom fakultetu u Istočnom Sarajevu odvija se u skladu sa principima Bolonjske deklaracije, što je za posljedicu imalo novi nastavni plan i program u koji su ugrađena sva dobra iskustva od pola vijeka postojanja ove škole i skoro svi savremeni standardi visokoškolske nastave. Nastavu po novom planu i programu do sad je slušalo 10 generacija studenata na 3 studijska programa – elektroenergetika, automatika i elektronika i računarstvo i informatika. Od akademske 2009-2010. godine fakultet posjeduje licencu za otvaranje drugog ciklusa studija, to jest master studija. Naučna aktivnost Elektrotehničkog fakulteta u Istočnom Sarajevu bogata je i vrijedna pomena. Fakultet je učestvovao u brojnim projektima i sarađivao sa mnogobrojnim institucijama iz zemlje i inostranstva.
Već 9 godina Elektrotehnički fakultet je uključen u neki od Tempus projekata i svake godine realizuje po nekoliko projekata koje finansira Ministarstvo nauke i tehnologije Republike Srpske. Takođe, fakultet je uspješan organizator jednog od većih naučno-stručnih simpozijuma o informacionim tehnologijama na prostoru jugoistočne Evrope. Simpozijum Infotech Jahorina se tradicionalno održava u mjesecu martu uz učešće velikog broja eminentnih stručnjaka iz zemlje i inostranstva. Ove godine održan je 13. Infotech. Studentski život na fakultetu odvija se kroz različite vidove studentskog organizovanja, ali prvenstveno kroz organizacije Stelex i Istek, u okviru kojih se organizuju odlasci na godišnje studentsko takmičenje u znanju i sportu, elektrijadu, te brojne studentske razmjene i konferencije. U akademskoj 2014-2015. Godini Elektrotehnički fakultet u Istočnom Sarajevu upisat će 21. Generacija studenata od njegovog formiranja, 11. koja nastavu prati po novom planu i programu. Uporedo s njima upisat će se i 5. Generacija na drugom ciklusu studija, odnosno master studijama. Takođe, predstoje nam aktivnosti oko dobijanja dozvole za pokretanje trećeg ciklusa studija, to jest doktorskih studija. Ono što ih očekuje jesu profesionalizam, dobri uslovi za rad i kvalitetna nastava, što su faktori koji Elektrotehnički fakultet u Istočnom Sarajevu čine jednom od najstabilnijih i najkvalitetnijih visokoobrazovanih institucija u regionu.